A u Gračanici je u toku memorijalni turnir u malom futbolu posvećen uspomeni na srednjoškolca Dimitrija Popovića, stradalog 2004. godine. Turnir pod sloganom Igremo futbal, pamtimo Dimitrija počeo je 23. maja i trajaće do 5. juna. Tim povodom sa nama u studiju je jedan od organizatora turnira, Dejan Popović. Dobro jutro, Dejan, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Za početak, da li možda nam kažeš dokle se stiglo sa utakmicama, kada se igraju četvrtfinalne utakmice? Pa četvrtfinalne utakmice se igraju večeras. Juče smo završili sa grupnom fazom takmičenja i dobili smo prve četvrtfinale, to je četvrtfinaliste, ekipe koje će igrati u četvrtfinalu. Koliko ekipa se ove godine prijavilo i da li su ekipe samo sa centralnog Kosova? Pa ove godine se prijavilo 20 ekipa, što nije broj kao što je bio ranije godine, oko 32 ekipe smo imali ranije. Imamo ekipe sa svih strana Kosova, imamo ekipu iz Zvečana Dynamic Trade-a koja je branilac prošlogodišnjeg turnira, ekipe iz Kusca, Koretišta, Gotovuša sa Brezovice, iz Prilužja i ostale ekipe su uglavnom odavde iz okolnih sela, Gračanice i okolina. Turnir se organizuje od 2005. godine. Da li će biti tako i u buduće, da li će se nastaviti? Pa turnir je već tradicionalna stvar, znači on se igra po tradiciji svake godine od 20. ili 23. do 5. juna, kada je i dan kada je Dimitrij ubijen. Znači, turnir će se sigurno igrati i sledeće godine. Da li možda nam kažeš kakve su nagrade, šta očekuje pobednike? Pa, pobednike turnira očekuju vredne nagrade. Prva nagrada je odlazak u Rusiju, koja je odlazak u Rusiju, pobednička ekipa, 9 ili 10 igrača iz pobedničke ekipe će ići u Rusiju u saradnji sa, koju organizuje predsednik Rusko-srpskog bratstva Roman Iljuškin u saradnji sa poznatim režiserom Nikitom Mihalkovim. Ekipa će biti u Sergejevom posadu i najverovatnije će ići na Krim. Ostalo što je bitno za pobednike turnira, dobijaju novčanu nagradu koja će biti otprilike polovina uplate svih ekipa na turniru. Dobijaju pehare, medalje, prelazni pehar. Turnir je počeo, da se vratimo na to, 2005. godine da se organizuje. Da li možda nam kažeš kako je sve to počelo, na čiju inicijativu i ne znam koliko ste ekipa imali u početku i koliko je danas bolje i koliko je danas veća konkurencija u odnosu na pre? Pa inicijativa je bila Dimitrijevih školskih drugara. To su njegovi drugovi s kojima se druži. Oni su započeli inicijativu i turnir je u početku bio jednodnevni. Igralo se sa 6 do 10 ekipa. Završavalo se sve u jednom danu. Znači, samo je bilo bitno da ta inicijativa zaživi i da počne turnir da se igra. Od 2008. imamo turnir koji se igra u grupnoj fazi, koji traje maltene 15 dana, možda i više od toga, gde dolaze ekipe sa svih strana Kosova, nagrade su vredne, ekipe su jače. Da li možda nam kažeš kada se igra finale? Finale se igra 5. juna, znači počinje se utakmicom, finalni dan počinje utakmicom za 3. mesto, koja će početi 18 časova, zatim ide finalna utakmica koja će se igra u 19 sati i očekujemo da će sve proteći u najboljem redu. Ko je prošle godine bio u finalu, da li možda nam kažeš? Prošlogodišnji pobednik je ekipa Dynamic Trade iz Zvečana. Oni su prošle godine išli u Rusiju i predstavljali su pobednike turnira koji se igra za Dimitrija. Igrali su prijateljske utakmice sa ekipama iz Rusije. Igrali su jednu prijateljsku utakmicu u Sergejevom posadu sa njihovom lokalnom ekipom. Posle toga su išli u Južnu Osetiju, gde su sa njihovom ekipom igrali također još jednu prijateljsku utakmicu. I mislim da je ime Dimitrija i tamo prenešeno i da se i tamo pamti i da je ruski narod upoznat sa našom tragedijom. To je to. Hvala ti, Dejane, što si ovoga jutra bio sa nama.